Ruski predsjednik Vladimir Putin, koji je pokrenuo rat u Ukrajini i gotovo sigurno pobjedio na predsjedničkim izborima od 15. do 17. marta, u intervju državnim medijima istakao je da bi Rusija bila spremna da upotrijebi nuklearno oružje ako njen suverenitet bude ugrožen. S vojno-tehničke tačke gledišta, naravno, mi smo spremni, rekao je Putin televiziji Rusija 1 i novinskoj agenciji RIA na pitanje da li je zemlja zaista spremna za nuklearni rat. On je naglasio da Sjedinjene Američke Države razumiju da bi raspoređivanje američkih trupa na ruskom teritoriju ili u Ukrajini bilo tretirano kao intervencija. Putin je dodao da, iako postoje stručnjaci u Sjedinjenim Američkim Državama koji su upućeni u rusko-američke odnose i strateško sudržavanje, ne postoji žurba ka nuklearnom sukobu, ali da je Rusija spremna za takav scenario. Govoreći o nuklearnoj doktrini Kremlja, Putin je istakao da je upotreba nuklearnog oružja navedena u toj doktrini, koja određuje okolnosti pod kojima bi Rusija mogla da upotrijebi svoje oružje. Oružje postoji da bi se koristilo, rekao je Putin. Imamo svoje principe. Kad je riječ o eventualnim nuklearnim testovima, Putin je izjavio da bi Rusija mogla da ih izvrši ako to učine i Sjedinjene Američke Države, ali da još mora da se razmisli o tome. Putin je naglasio da se Rusija nikada nije suočila s potrebom da koristi nuklearno oružje u Ukrajini, ističući da nije bilo takve potrebe. U intervju Putin je također istakao da se Rusija neće miješati u izbore i da će sarađivati s bilo kojim izabranim liderom Sjedinjenih Američkih Država. Na pitanje o mogućem ulasku Finske i Švedske u NATO, Putin je ocijenio da je to besmislen korak i najavio raspoređivanje ruskih trupa i sistema za uništavanje na finskoj granici nakon što Finska pristupi alijansi.